makar šest puta i visio gol. Da vidimo sada. Zverotić. Evo, nevjerovatno šta je gol. Ne! Gol! Damjanović! Damjanović! 1-1! Damjanović, ali mora je pasti gol. Preživjeli su dva puta i ovdje u fliperu. Ali Damjanović je čovjek pod srećnom zvijezdom. E, moramo reći, baš smo ga zaslužili. Bravo, momci, 1-1, 76. minut. Pogledajte što je zbranio kart. Ovdje Damjanović ponovo mu se vraća i gol. Uguro je tu loptu Dejan Damjanović. Tri puta u istoj akciji je šutirao glavom. On je bio i glavom. Pa lijevom, ali on je dešnjak i kad mu dođe na desnu u 5 metara, to je gol. Dejan Damjanović, 31 godina, najbolji strelac, igrač Korejske lige i daje novi gol za reprezentaciju. Četvrti gol Dejana Damjanovića, sve ih je dao u takmičarskim mečevima. Dva Kipru, jedan Ukrajini i evo, daje ga i Englezima. Ljubi ga i Delibašić tamo u krugu igrališta.